Petra Andrić, Greenpeace programska voditeljica. Evo, nadam se da se dobro čujemo. Aktivisti Greenpeacea danas ispred sjedišta INE u Zagrebu prosvjeduju. Još od potonuća plinske platforme Ivana D u sjevernom Jadranu, mi smo u više navrata apelirali na INU i na vladu da ispita sve platforme na moru, uključujući na moguće istjecanje metana. No evo, do danas, odnosno 2,5 godine kasnije, mi još nismo dobili njihov odgovor. Greenpeace je iz pouzdanih izvora dobio podatke o povišenim koncentracijama metana oko ispitanih plinskih platformi na sjevernom Jadranu. Ti podaci zapravo potvrđuju naše sumnje zbog kojih smo islali te apele vladi. Naime, zabilježene su koncentracije više od 100 ppm-ova na svim promatranim platformama, njih 9, a na čak 3 od njih, znači na tih svih 9 su više od 100 ppm-ova, na 3 od njih su više od 400, 500 pa čak i 1500 ppm-ova. Do potpunog otpona od svih